Oko 9 časova jutros u centru Stare Pazove kod zgrade pošte desila se saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovala dva vozila. Do nezgode je došlo kada je vozač Mercedesa koji se kretao iz pravca Inđije pokušao da skrene kod pošte, ne propustivši zatim vozilo Seat koje se kretalo iz suprotnog pravca i koje je imalo prvenstvo prolaza. Na sreću, u trenutku udarca u kolima su bili samo vozači koji nisu povređeni. Nezvanično smo saznali da je vozač Mercedesa nakon udesa rekao kako zbog direktne sunčeve svetlosti nije video vozilo Seat. Apelujemo na sve vozače da i u uslovima dobre vidljivosti pažnju za volanom podignu na najviši nivo, da budu strpljivi i da poštuju saobraćajnu signalizaciju.